Do kraja decembra u tri preduzeća nekada jedinstvenih železnica bez posla će ostati čak 2500 radnika, kojima će biti ponuđena otpremnina od 240 evra po godini staža, saznaje Blic. Nakon ove nove optimizacije radnih mesta, kako otkaze naziva rukovodstvo, železnice će biti rekorderi jer su za nešto više od godinu dana otpustili više od 5500 železničara. Ali ni tu nije kraj jer po proceni Svetske banke i radne grupe u kojoj su predstavnici Ministarstva saobraćaja i poslovodstva, do kraja 2020. godine iz četiri kompanije železnica treba da ode ukupno 7000 radnika. Drugim rečima, još 1500 radnih mesta biće ugašeno u naredne dve godine. Dinar je danas ojačao prema evru za 0,2% i zvanični srednji kurs iznosi 119,02 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao za 0,2% na 101,04 dinara za 1 dolar. Isplata drugog dela novembarskih penzija za penzionere koji dobijaju na kućne adrese i preko šaltere pošta počeće u petak 22. decembra, dok će oni koji penziju dobijaju preko tekućih računa svoje prinadležnosti moći da podignu u subotu 23. decembra, piše u saopštenju PIO fonda. Borski vodovod je spreman za aktivnosti tokom zimskih meseci. U sklopu priprema za zimu, radnici ovog javno-komunalnog preduzeća početkom naredne nedelje završit će sanaciju dela Bogovinskog vodovoda u dužini od oko 20 km koji se koristi samo po potrebi. Osim ovog veoma važnog posla, preduzeli su i ostale mere koje će omogućiti redovno i kvalitetno snabdevanje vodom Borske opštine i u zimskim uslovima. Da bi snežne padavine i nisku temperaturu dočekali što spremnije, radnici Borskog vodovoda servisirali su gotovo kompletnu mehanizaciju i završili pripremu pumpnih stanica. Nakon što je snabdevanje iz pravca Bogovine zaustavljeno, preostala su tri izvorišta sa kojih se Bor snabdeva vodom. Situacija na njima je stabilna. Prvi deo zimskog raspusta biće tokom novogodišnjih i božićnih praznika od 30. decembra 2017. do 8. januara 2018. godine, a drugi deo od 1. do 9. februara 2018. Prvo polugodište se završava 31. januara, a drugo počinje 12. februara. Prolećni raspust traje od 2. do 9. aprila. Za učenike 8. razreda školska godina se završava 31. maja, a za đake od 1. do 7. razreda 14. juna. Za maturante gimnazija nastava se završava 24. maja, a za učenike završnih razreda trogodišnjih i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola 31. maja. Ostali srednjoškolci se raspuštaju 21. juna. Crveni krst Zaječar svake godine tradicionalno sprovodi akciju Jedan paketić puno ljubavi, čiji je cilj prikupljanje slanih i slatkih proizvoda za paketiće koje će za novogodišnje praznike dobiti deca korisnika narodne kuhinje. Kako bi prikupili što više slatkiša, priključila se i predškolska ustanova Đulići. Volontari Crvenog krsta Zaječar su pripremili novogodišnju predstavu pod nazivom Ko je ovde ko, koju će prikazati u 7 vrtića. Ulaznica za predstavu će biti jedan slatkiš ili slaniš. U subotu 23. decembra Motoklub Triumf iz Zaječara tradicionalno organizuje humanitarnu akciju Moto Deda Mraz. Motorđije sa područja Zaječara, obučeni u kostime Deda Mraza, prodefilovaće ulicama grada, a potom će istog dana tačno u podne obradovati mališane u ustanovi za dnevni boravak i dece i omladine ometene u razvoju Oblutak. U 13 sati Mraz motociklisti doći će na Trg oslobođenja. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno, povremeno sa dužim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 8 stepeni.